Poštovani predsjedavajući, zamjeniče predsjedavajući, kolegice vijećnice, kolege vijećnici, uvaženi načelniče sa saradnicima, uvaženi predstavnici medija, da vas pozdravim i dobar dan. Naravno, obraćam se znači samo kao instituciji načelnika. Interesuje me u ovom izvještaju, da li postoji nešto da niste uradili? Znači, tamo u izvještaju stoji sve što ste uradili. Je li moguće da nema jedna stavka koja je rečena, to jest obećana, a da nismo odradili to do kraja priveli, znači da ćemo prenijeti u nadležnost za ovu godinu. Također, tražimo od vas načelniče i molimo vas da napustite i izađete iz naših privrednih subjekata. Znači da se ne slikate tamo maksimalno, znači ko što činite. Tražimo jednostavno mi ispred SDP-a i ja sam lično i čestitam, skidam kapu našim privrednicima za razvoj i za predstavljanje naše općine u najljepšem svjetlu. Ti sami privrednici ogledali općine i nas druge općine i gosti doživljavaju i gledaju kroz tu prizmu. Znate, kad odijete negdje van općine i kad kažete da ste iz Tešnja, kažu ljudi, ono, znamo mi za vas, vi ste jaki dole, ovaj financijski, užasno. Hvala Bog da je tako. Nije u redu da se medijski, znači, promovišemo kroz njih i da nam prodajete to kao vaše zasluge. Vaše je, znači, da nastavite administrativno, da obezbjeđujete punu podršku našim privrednim subjektima, da im stvarate uslove za daljni razvoj. Pozivamo vas kao instituciju načelnika da uistinu obiđete škole, slikate se u njima, slikajte se u osnovnoj školi 9. septembar u Medakovu, slikajte se u WC-u osnovnoj školi Huso Hodžić, gdje su naša djeca primorana da idu tamo. Ja znam da ćete vi reći da je to nadležnost kantona, ali jednostavno mi možemo ovaj svojim radom da se animiramo i da pokušamo da rješavamo jednu po jednu stvar. Također pozivam vas da izađete na lice mjesta i posjetite te mjesne zajednice. Da ne čekate da ova 33 sastanka sa 80 tački dnevnog reda dođu vama na noge. Dođite u Jelah dole. Dođite, slikajte se po domima kultura. Evo, pozivam vas ja da dođete da se slikam u Jelah u dom kulture dole, da napravimo preskonferenciju. Uvažite i ulažite, znači uvažite naše amandmane i kada mi tražimo da se ulaže u sportsku infrastrukturu, pružite podršku razvoju sporta, jaču, snažniju, jer to predstavlja jaku općinu, to je evropski grad i tada šaljemo pozitivne slike. Vaše načelniče također da radite na infrastrukturnom razvoju svake mjesne zajednice kao i rješavanje komunalnih pitanja. Znači, mi ne pratimo infrastrukturni razvoj kao što idu naši privrednici. Također, želim da naglasim kako površno za javnosti, za medije i goste, mi uistinu šaljemo sliku o visoko razvijenoj općini. Ali kad izađete da se javite na budžet i sami kažete da niste zadovoljni sa onim budžetom, sa obezbjeđenim sredstvima, jednostavno, znači, moramo više da se animiramo, da pružimo maksimalnu podršku socijalnoj grupi i socijalnoj zaštiti. Radite također sa privrednicima već kad idete tamo da se slikate i da radite na tome. Radite za zaštitu radničkih prava, na podizanju životnog standarda, povećanju plata na nivou cijele općine. Naša plata u prosjeku je 579 km. Radite na smanjenju nezaposlenosti. Kolega, molim vas, pa nemojte, mislim da nema smisla. Nikakvu vezu sa platama u bilo kojoj firmi nema općinski načelnik. Nemojte, mislim, nekorektno je da mu se to tovari. Naravno da ima, može, znači... Može otići u Madi i reći, od sad morate imati. Pa nemojte onda to, mislim, pa nekorektno je. Izvolite dalje. Ništa, evo ja se zahvalim.